بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Jedan od poznatih reformatora islama, posebno u novijoj historiji, posebnu pažnju davao je podučavanju, vjerovanju, akajdu ili akidi, islamskoj dogmi. Toliko da je to postalo zamorno njegovim učenicima. Pa su rekli, možemo li sada izučavati osim vjerovanja s tobom i neka druga poglavlja vjere? Kaže, vidjet ćemo inšallah. Pa su ga jednog dana vidjeli kako zamišljen, zabrinut ide. Pitali su ga, zašto je tako zabrinut? Kaže, čuo sam da u selu blizu nas neki čovjek zaklao je pijetla nekom drugom mimo Allaha. Kažu oni, je li to istina, možeš li to provjeriti? To je strašno. Kaže on, poslao sam nekoga da to provjeri, da budem siguran da se to desilo. Pa je prošlo neko vrijeme kad su ga sreli ponovo, pa kažu mu, šta je bilo sa onim, je li tačno da je onaj čovjek zaklao pijetla nekom drugom mimo Allaha? Kaže, da. Nije baš onako kako sam čuo, kako sam vam rekao, već se desilo da je on učinio blud sa svojom majkom. Oh, oni su se uzbudili. Kako? To je katastrofa. Gdje je taj čovjek? Pa kaže on njima, čudan li je vaš slučaj, vaše ponašanje? Uzbudili ste se zbog velikog grijeha, a niste se uzbudili zbog toga da neko učini širk, pripiše druga Allahu, grijeha kojeg Allah ne oprašta. Pa je rekao, još ćemo da učimo i izučavamo islamsko vjerovanje. Uzvišeni Allah kaže, lejse l-birre en tuvellu vujuhekum qibel al-mešriqi wal-maghrib, walakin al-birre men amene billahi wal-jevmi l-akhiri wal-melaikati wal-kitabi wal-nabijin. Nije dobročinstvo da okrećete svoja lica istoku ili zapadu, već je dobročinstvo onaj ko vjeruje u Allaha i u onaj svijet, i u meleke, i u knjige, i u vjerovjesnike. Pa je uzvišeni gospodar spomenuo na prvom mjestu vjerovanje u njega, vjerovanje u Allaha, što je temelj islamskog vjerovanja, što je predmet onoga na čemu počivaju nebesa i zemlja. Jer Allah sve što je stvorio, stvorio je zbog vjerovanja u njega i zbog toga da sve što postoji veliča samo njega uzvišenog. Hoćeš dokaz? Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ne postoji ništa što je stvoreno, a da ono njega uzvišenog ne veliča, samo što vi to veličanje ne razumijete. Ljudi, kada im pričaš o vjeri, kada neko na Facebooku ili na nekoj grupi napiše to i to je haram, što ljudi ranije nisu dan, odma, kako to haram, je li haram, nije li haram, ko je rekao da je haram, odma im to privuče pažnju. A kad spomeniš pitanje vjerovanja u Allaha, pitanje vjerovanja u onaj svijet, pitanje vjerovanja u meleke,
Kažu, to znamo. To smo apsorbirali. Sa tim nemamo problema. A onda vidiš kako ljudi grcaju u grijesima i onda vidiš kako su ljudi potišteni, kako ljudi ne žive u svom životu praktično islam, već su daleko od primjene onoga što znaju. I ne samo to, nego moraš znati, dragi brate, da ne možeš činiti dobro. Ne možeš činiti dobra djela dok ne budeš spoznao onoga koji je naredio ta dobra djela. Niti se možeš sačuvati, ostaviti harama i grijeha dok ne shvatiš veličinu onoga koji je to zabranio. Samo tako čovjek može da se kreće čvrstim stopama ka svom gospodaru. I kada govorimo o važnosti tevhida, Allahove dželešanuhu jednoće, kada govorimo o važnosti vjerovanja u njega, onda moraš da spoznaš čemu to vodi i kakav je rezultat onoga ko to nema pri sebi. A rezultat je itekako lijep. Najveći rezultat jeste ono što poželi svaki vjernik, a to je ulazak u džennet. Jer nema ulaska u džennet osim onome ko bude vjerovao ispravno uzvišenog Allaha. La yadkhulu al-jannata illa nafsun muslima. U džennet neće ući osim duša, osoba koja se predala uzvišenom Allahu. Uzvišeni Allah kaže: "Fa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar." Onaj ko bude Allahu pripisivao druga, Allah mu je džennet zabranio i njegovo prebivalište bit će vatra. Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, prvo čemu je pozivao, prvo što je ljudima pojašnjavao, bilo je vjerovanje uzvišenog Allaha. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah." Naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne posvjedoče da nema drugog boga osim Allaha. Prva stvar. Druga stvar. Svi poslanici, to je bila njihova primarna zadaća. Kaže uzvišeni Allah: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo poslali svakom umetu, narodu, poslanika: samo Allaha obožavajte i nemojte obožavati ništa mimo njega. Zatim, važnost vjerovanja u Allaha i tevhida ogleda se u tome da onaj ko sa tevhidom sretne uzvišenog gospodara, on će ući u džennet. Kao što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam: "Men laqi Allah la yushriku bihi shay'a dakhala al-jannah." Ko bude susreo se sa Allahom, umre, a Allahu nije pripisivao druga, ući će u džennet. Zatim, svi poslanici, prva misija im je bila da pojašnjavaju, da pojasne ovu stvar. Kaže uzvišeni Allah: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَّ فَعْبُدُونَ. Mi nismo poslali ni jednog poslanika prije tebe, a da mu nismo objavili: nema drugog Boga osim mene, pa samo mene obožavaj. Onaj ko ispuni tevhid, upotpuni tevhid, upotpuni Allahovu jednoću u svom životu, on će
ući u džennet bez polaganja računa i bez kazni. Onaj ko potpuni tevhid ući će u džennet bez polaganja računa na sudnjem danu i bez kazni. Bilježe i Buharija i Muslim od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu ta'ala anhuma da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Uridat alayya al-umam. Fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahd, wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan, wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Idh 'urida li sawadun 'azim, fadhanantuhum ummati, faqila li hadha Musa wa qawmu. Fara'aytu rufi'a li sawadun 'azim, faqila li hadhihi ummatuk wa ma'ahum 70 alfan." يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Vidio sam vjerovjesnika, a sa njim grupa ljudi. I vidio sam drugog, sa njim nekoliko ljudi, dvojica ili jedan. I vidio sam vjerovjesnika da će na sudnjem danu doći, a sa njim neće biti ni jedan čovjek. Pa sam onda pogledao ka horizontu i vidio ogromno crnilo, ogromnu masu. I mislio sam da je to moj ummet. Pa mi je rečeno, ovo je Musa i ovo je njegov ummet. A onda sam pogledao na drugu stranu pa sam vidio još veću skupinu. Pa mi je rečeno, ovo je tvoj ummet. I sa njima se nalazi 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazni. Pa su ashabi radijallahu anhum kad su čuli ovo, htjeli da znaju ko su ti ljudi. Pa su neki rekli, to su sigurno oni koji su se rodili kao muslimani u islamu i nikada nisu Allahu dželešanu širk počinili. Nikada mu druga nisu pripisali. Neki su rekli, ne, to su oni koji su sa poslanikom, alejhi salatu vesselam, primili islam. Raspravljali su se, cijelu noć se raspravljali. Pa kada je došao poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže, to su oni, humul ladine, la istarkun, wala iktavun, wala jetetajerun, wa ala rabbihim jetavakkelun. To su oni koji ne traže da im se rukja čini, koji ne liječe se kauterizacijom, koji nemaju pri sebi u svom ubjeđenju nikakvog praznovjerja i koji se samo i isključivo na Allaha oslanjaju. Pa je ustao Ukaša ibn Muhsan. Kaže, Allahov poslaniče, ko će biti od njih? Kaže, ti ćeš biti od njih. Pa je ustao još jedan čovjek. Rekao Allahu poslaniče, hoću li ja biti od njih? Kaže, pretekao te je Ukaša. Pa mu nije Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, ništa odgovorio. To je nagrada za onoga ko ne samo da je na tevhidu, nego je upotpunio tevhid. Šta znači upotpuniti tevhid? Ispuniti tevhid. Znam neko. Potpuniti teuhid, braćo i sestre, to znači da čovjek ispoljava Allahu jednoću, ne čineći mu nikakav vid velikog ili malog širka, ne čineći velike grijehe i tako da pri sebi u svom ubjeđenju nema novina i novotarija u vjeri. A može imati malih grijeha za koje će se ili pokajati ili će zbog veličine njegovog vjerovanja ti grijesi biti oprošteni. Allahova jednoća, ispravno vjerovanje u njega je Allahovo najveće pravo. Nema veće stvari kod Allaha od toga
da ispoljavaš njegovu jednoću. Kaže Muaz ibn Džebel, radijallahu ta'ala anhu, jedne prilike, jahao sam iza Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, na magarcu. Pa me je dozvao, rekavši, o Muaze, rekao sam, odazivam ti se, o Allahov poslaniče, i k tebi žurim. Kaže, pa je začutao. Potom opet, kaže mi, o Muaze, pa sam rekao, odazivam ti se, o Allahov poslaniče, i tebi žurim. Pa mu opet kaže, o Muaze, znaš li ti šta je Allahovo pravo kod ljudi? I šta je pravo ljudi kod Allaha? Rekao sam, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže poslanik, alejhi salatu wasalam, Hakullahi alel ibad, en ja'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wa haqqul ibad, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Allahovo pravo kod ljudi je da samo njega veličaju i obožavaju, njemu jednoću ispoljavaju i nikakav i ni u čemu mu širk ne učini. Allahovo, a pravo ljudi kod Allaha je da ne kazni onoga ko nije širk učinio Allahu. Da ne kazni onoga ko nije širk učinio uzvišenom Allahu. Teuhid, Allahova jednoća, nema ništa vrijednije i važnije na sudnijem danu od toga. Ništa. U hadisu kojeg prenosi Abdullah ibn Amr ibn al-As, radijallahu anhu, kaže Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, doći će se na sudnjem danu sa čovjekom. Imaće 99 sidžila, spisa, knjiga, tomova, u kojima će biti zapisana njegova djela. Dužina njihova je dokle doseže ljudski pogled. Pa će mu Allah pokazati i staviti na njegov tas te spise. Pa će mu reći, robe moj, jesi li ti uradio ovo što je zapisano? Pa će reći, jesam gospodar. Kaže, jesu li te možda moji meleki pisari zakinuli i nepravdu ti učinili? Reće, ne gospodar, nisu. Pa kaže, imaš li ti ikakvog dobrog djela da uradiš? Kaže, gospodaru moj, ja ne znam da ima išta što mogu da uradim naspram ovoga. Pa će se izvaditi kartica na kojoj će biti napisano La ilaha illallah. Nema drugog Boga osim Allaha. Pa će se staviti ta kartica na tas drugi te vage, pa će svi oni spisi odletiti. Pa će reći on, gospodaru, šta je ovo naspram onoga? Pa će reći uzvišeni Allah, ovo naspram svega ostalog ne može se porediti. Onaj ko spozna vjerovanje u Allaha i ko bude na tevhidu ispravnoj Allahovoj dželešanu jednoći, njemu će kao nagrada biti oprošteni svi grijesi. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kako prenosi Enes ibn Malik, da je rekao uzvišeni Allah, jebne Ademe, leu etejteni bi kurabil ardi hataja, thumme laqiteni la tušriku bi šajan, le etejtuke bi kurabiha magfira. O robe moj, ako mi dođeš sa grijesima koliko je cijela zemlja, a nisi mi pridružio druga, nisi mi nikakav i ni u čemu širk učinio, ja ću ti sve to oprostiti.
Pa je Muaz ibn Džebel, kada je čuo onaj hadis da će Allah oprostiti onome ko spozna i ispuni Allahovo pravo, rekao, Allahov poslaniče, hoću li ja u ovome obavijestiti ljude da se raduju? Kaže, nemoj im reći da se ne bi oslonili, da ne bi zbog toga što misle, zbog toga što se pouzdaju na ono što nose u svojim grudima, prestali da čine dobra djela. Jer dobra djela, kao što smo spominjali, od njih zavisi stepen u džennetu. Od njih zavisi koliko će ti se Allah smilovati. Pa je ova stvar spomenuta u hadisu, kada je Ubade ibn Samit rekao, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sellem rekao, men šehide en la ilaha illa Allah, wa enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu, وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من عمل. Ko posvjedoči da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov rob i njegov poslanik i da je Isa sin Marijamin Allahov rob. To spomenuje nekoliko stvari. Prva, da je Isa ibn Marijem, Allahov rob i njegov poslanik i njegova riječ koju je udahnuo Marijemi i duh, duša od njega. I da je džennet istina i da je džehennem istina, Allah će ga uvesti u džennet shodno onome što je činio od djela. Mora postojati djelo. Mora se djelom potvrditi. I zato, draga moja braćo, cijenjene sestre, teuhid, vjerovanje u Allaha, nije samo ubjeđenje srcem, nego je to ubjeđenje srcem, potvrda toga jezikom i potvrda toga djelom, kao što se razumije iz prethodno spomenutih hadisa i mnogih drugih. Ono što je za vjernika zanimljivo i što mora znati jeste da na dunjaluku ne možeš imati uputu i ne možeš se osjećati bezbjednim i sigurnim, niti će ti se to odraziti kao takvo na onom svijetu, da budeš na pravom pravcu na onom svijetu, odnosno da budeš na onom svijetu od onih koji će biti bezbjedni i u Allahovoj zaštiti, osim ukoliko budeš od onih koji budu Allaha Dželešanu ispovijedali njegovu jednoću i u njega vjerovali onako kako on to želi. Kaže uzvišeni gospodar, الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِذُلْمُ أُولَٰئِكْ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Oni koji budu vjerovali i svoje vjerovanje u Allaha ne budu pomiješali sa širkom, njima pripada bezbjednost i oni će biti na uputi. Pa ako vidiš da ljudi tumaraju i lutaju na ovom svijetu, onda tu ima jedan problem. A taj problem je spomenut u ovom ajetu. Pomiješali su svoje vjerovanje sa nekom vrstom nepravde prema Allahu Dželešanu. Sa nekom vrstom pridruživanja druga. Da li u osloncu na Allaha, nisu dovoljno oslonili se na Allaha. Ili tako što kada uzimaju stvari koje im koriste, kada nastoje steći ono što im koristi, oslanjaju se na ono što su oni uradili ili što im neko drugi može priuštiti, a ne oslanjaju se na onoga koji je sve stvorio, koji sve stvara i sve daje. I onda tumaraju. A to nas
vodi na to da shvatimo, da shvatimo ljepotu onoga što čovjek može da nosi kada spozna Allahu dželešanu, vjeru, vjerovanje u njega, njegov tevhid i njegovu jednoću. Prije svega, uputa na ovom svijetu. Bezbjednost na ovom svijetu. Nagrada na onom svijetu. Nagrada na ovom svijetu. Allah onoga ko ispravno vjeruje u njega, pomaže na ovom svijetu. Allah onoga ko ispravno vjeruje u njega, učvršćuje na pravom putu. Kaže uzvišeni Allah, يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ Allah će učvrstiti čvrstim stopama one koji u njega vjeruju na ovom svijetu i na onom svijetu. Prva stvar za koju ćeš biti pitan, prva stvar koja ti dolazi kada je u pitanju tvoj život, kada je u pitanju tvoj smrt, prva stvar za koju ćeš pitati, prvo pitanje koje će biti postavljeno kad umreš, jeste ko je tvoj gospodar? Potom, koja je tvoja vjera? Kako si obožavao tog gospodara? Potom, ko je tvoj poslanik? Ko je onaj preko kojeg si spoznao kako da obožavaš svog gospodara? Ko je onaj preko koga si spoznao kako da vjeruješ u svog gospodara? A zatim, Allah ti daje da budeš sretan kada vjeruješ. Jer On je sa onima pomagač koji u njega vjeruju. Kaže uzvišeni Allah, inna Allahe ma'al ladhina taqav, wal ladhina hum muhsinun. Allah je doista sa onima koji se njega boje i koji dobra djela čine. A ima li ljepše od toga da je tvoj gospodar stalno na tvojoj strani, da te stalno pomaže i spominje? Nema sigurno ništa. I onda, kada želiš da vidiš šta je najvrijednije što bi mogao da spoznaš, šta je najvrijednije što ti koristi, to je ono što je vezano za tevhid, Allahovu jednoću. Jer vrijednost nauke ovisi i ogleda se u vrijednosti onoga ko je vrijedan, onoga ko se izučava. Pa onaj ko spozna svog gospodara, ko spozna uzvišenog Allaha, blago se njemu. On nosi najljepše znanje. I čitav Kur'an od početka do kraja. Nije ništa drugo do odraz i izraz vjerovanja uzvišenog Allaha. Zato što Kur'an sav od početka do kraja govori o tri stvari. On govori o uzvišenom Allahu, njegovim svojstvima, govori o rezultatu vjerovanja u njega, odnosno o rezultatu nevjerovanja u njega, i govori o onima koji su slijedili put vjerovanja u njega, odnosno kako su ponašali se i skončali oni koji u njega nisu vjerovali. Dakle, vjerovanje u Allaha, rezultat vjerovanja u Allaha ili postupci koji te vode u ispoljavanje tog vjerovanja i rezultat vjerovanja, odnosno nevjerovanja u Allaha. To je sve o čemu Kur'an govori. I kada uradiš bilo koje djelo, ti želiš da ti Allah to djelo primi. Svaki čovjek koji vjeruje u onaj svijet. Međutim, da bi Allah primio dobro djelo, glavni uvjet je da čovjek bude od onih koji vjeruju samo u njega kao jedinog Boga. Kaže uzvišeni Allah, ma kana lil mušrikin
أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Ne priliči mnogobožcima, onima koji pridružuju Allahu druga, da grade Allahove džamije, dok svjedoče da sami su u nevjerstvu. Njima će sva djela propasti i oni će vječno u vatri boraviti. Za munafike, licemjere, koji ispoljavaju da su vjernici, a u sebi kriju drugo nešto, uzvišeni Allah kaže: "Wama mana'ahum an tuqbala sadaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun." Nisu im primljeni njihove milostinje osim zbog toga što nisu vjerovali u Allaha i zato što su sa ljenošću na namaz ustajali i zato što kada su udjeljivali, udjeljivali su bezvoljno. Za razliku od vjernika, za koje uzvišeni kaže: "Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin." Allahove kuće grade samo oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i koji namaz obavljaju i zekat daju, oni su oni koji su na pravom putu. Kako je lijepo da ti dođe potvrda od gospodara da si na pravom putu. Pojedinačno ne može doći osim ako je poslanik alejhiselam to nekome potvrdio, odnosno za vrijeme objave došlo od uzvišenog gospodara da je neko takav. Ali, ako se okitiš osobinama onih koji su spoznali ispravno svog gospodara i budeš radio kao što su oni radili, onda rezultat mora biti isti. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك